A u nastavku Pulsa grada mi govorimo o nešto interesantnijim temama. Naravno, govorimo o sportu. Sa nama je danas Valentina Galinac, koja je i trener taekwondo kluba Slavija, a ujedno, možemo tako da kažemo, i nastupa za svoj klub, osvaja medalje i osvaja nagrade. U nedjelju je bio kup Bosne i Hercegovine u taekwondou, zlatna medalja i najbolja seniorka u Bosni i Hercegovini. Valentina, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla i dobar dan svima. Evo, nagrada u nedjelju. Kakav je osjećaj biti najbolja? Pa dobro, ja dugi niz godina se i takmičim i uvijek ima i uspona i padova. Ne može se naravno uvijek pobjeđivati. Ali evo, ova godina je za mene jako lijepo počela i voljela bi kada bi ostatak ove godine bio isti. U nedjelju je održan Kup Bosni i Hercegovini u Vogošći. Ja, pošto nastupam u seniorskoj konkurenciji, na ovom takmičenju su bile samo 4 seniorske olimpijske kategorije za muškarce i žene, a inače ih postoji 8 do 10 kategorija, zavisno od uzrasta. I ja sam u olimpijskoj kategoriji do 67 kg, osvojila zlatnu medalju, imala sam 2 pobjede i osvojila sam pehar kao najbolja seniorka na tom takmičenju. Kakva je bila konkurencija? Evo, za moć kolege iz režije, naravno, ja se izvinjavam, Valentina, da nam puste kadrove koje mi imamo sa takmičenja na kojem si ti osvojila Kupu Bosne i Hercegovine i drugo mjesto kao ekipno. Da vidimo kako je to bilo. Evo, možeš li nam ispričati nešto o ovoj borbi? Ovo je moja finalna borba. Ja sam u crvenom oklopu. Radila sam protiv djevojke iz Bijeljine. Finalna borba baš nije dugo trajala, neki 20 sekundi. Mi imamo, mislim, kadrovi da traju otprilike oko minut. Pa da, sve ukupno, da. Prije borbe, da i posle borbe. Pa dobro, evo, što se tiče realno borbe, možda evo prvi put na TV-u da objasnim. Kod nas udarac u glavu nosi 2 boda, u oklop 1 bod. Ukoliko je to udarac iz okreta u oklop, to su 2 boda. Također, kod nas šakama se ne radi borba, da, u glavu, samo nogama. Evo, vidjeli ste, dugo baš borba nije trajala, tako da nemam ni priliku puno da vam objasnim. Ali evo, kako je bila konkurencija? Pa, realno, što se tiče takmičenja, bilo je 403 borca i to je, tako reći, jako dobar odaziv takmičara iz cijele Bosne i Hercegovine. Što se tiče borbi, bilo je dosta dobrih borbi, kvalitetnih, kako i kadetskoj, junijskoj, tako i seniorskoj konkurenciji. Oklop, nisam imala priliku da kažem, radi se na elektronskim oklopima. To je uvedeno prije 4-5 godina. Postoje Adidas, Dedo i drugi tako oklopi. Naš klub, malo ću sada reći što se tiče našeg kluba i učešće na ovom takmičenju, zlatnu medalju također osvojio je senior Galinac Nikola u kategoriji do 80 kg. To je olimpijska kategorija. Pardon, do 68. Važno napomene je da je ovo njegovo prvo seniorsko takmičenje. Tek je se, znači, iz juniora izašao u seniora, imao je 3 borbe. Ja sam jako zadovoljna kako on odradio uopšte takmičenje, kako se snašao. Ja se nadam da će nastaviti istim intenzitetom, istim kvalitetom. Naši kadeti, Katarina Krajišnik u kategoriji do 30 kg, osvojila je zlatnu medalju. I to je jedna od najboljih takmičarka, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Djevojčica je prošle godine odradila 7 takmičenja i 7 zlatnih medalja. I također na nivou opštine proglašena je najperspektivnijom sportskinjom. I kadet Dejan Samuković osvojio je srebrnu medalju u kategoriji do 36 kg. Ja također mogu reći da kod nas u klubu dosta imamo kadeta, jer dosta je dobro kada vi od malena možete s nekim početi raditi i on može da stasava u juniore i seniore. Jer danas je jako teško, ne samo u ovom sportu, nego u bilo kojem sportu, zadržati seniore. Tako da ja dosta pažnje posvećujem radu sa djecom, sa uzrastom, znači osnovna škola i srednja škola. Radimo, trening se odvijaju u sali mjesne zajednice Lukavica. Također, važno napomenuti da ja radim sa njima u 2 do 3 grupe, pošto neki su prva smjena, neki druga smjena, tako da održavamo treninge nekada ujutru, nekada poslije podne. Koliko su mladi zainteresovani? Evo, ti reče da taj neki osnovne škola uzrast su nekako najzastupljeniji, čini mi se. Ali evo, kada govorimo o tim nekim
mladim naraštajima kada je taekwondo u pitanju. Koje su to godine kada je najbolje da djeca krenu sa treniranjem i koji je to uzrast, pa da kažemo, u tom nekom razvojnom periodu najadekvatniji da djeca počinju da se bave taekwondom? Pa da, evo, ja sam, na primjer, imala slučaj vezan za Katarinu. Ona je počela prije 3-4 godine, imala je nekih 5-6 godina. Znači, to sve zavisi prije svega od individue, da li postoji talent ili ne. Ali najpogodniji period, smatram, za sport jeste neki uzrast prvog razreda osnovne škole. Kada već s djetom vi možete da radite, kada možda vas sluša i da prati sam rad, intenzitet treninga. Kod nas u klubu najviše zastupljen uzrast jesu kadeti i juniori, kao što sam rekla, taj uzrast osnovne i srednje škole. Mada također u našem klubu imamo, znači, dosta seniora, ali većina njih radi, tako da ne mogu da stižu na treninge sedmično, sve zavisi od smjene na poslu i slično. Ali naravno, kada su takmičenja, trudimo se da organizujemo treninge da bi se prilagodili, naravno da bi oni mogli da učestvuju na takmičenjima koji slijedi. Koji je to broj članova koji broji taekwondo klub Slavija? Naravno, reci nam nešto o njegovom nastanku i o tome, o tim nekim, eto da kažemo, prvim koracima. Taekwondo klub Slavija je osnovan 2002. godine. Znači, evo, egzistira već nekih 13 godina. Ove godine imat ćemo i tu neku malu proslavu. Uvijek smo se trudili da posvećimo pažnju kvalitetu, ne kvantitetu. Iz razloga zato što, evo, sport, znači za pojedinačni, tako reći, sport, i dosta je bitno da vi svakom djetu imate određen pristup, da možete sa njim da radite, da uđete u psihu, da prilagodite treninge, takmičenja i sve ostalo što ide uz to. Tako da uvijek smo se trudili da imamo taj neki odnos prema svakom takmičaru. U našem klubu trenutno otprilike imamo 30 članova, taj broj uvijek varira. Također, važno je naglasiti da mi od 1. marta vršimo upis novih članova za sve uzrasne kategorije, i kadete, i juniore, i seniore, tako da je nebitno koliko neko ima godina. Treninzi, kao što sam rekao, odvijaju se u sali mjesec zajednice Lukavica i srijedom ćemo vršiti upis, naravno, period od 6 do od 18 časova do 20. I naravno, nakon toga mi ćemo upućivati kada su treninzi i ostalo. Također, treninzi se odvijaju i u teretani, kod gospodina Nenana Kužeta. Tu pretežno odlaze naši seniori, pošto oni nemaju vremena da rade treninge u sali, tako da onda oni najviše idu u teretane. Naravno, danas većina sportista i odrađuje te treninge u teretani, koji su jako važni za samu spremnost borca za neko takmičenje. Evo, ko su ti koji su naj, da kažemo, najodgovorniji za klub, osim tebe kao trenera, koja je još tu zajedno s tobom, ko vodi računa o tim, eto da kažemo, mladim snagama i naravno o svima onima koji donose medalje u ovaj klub? Pa dobro, ja imam, tako reći, i neku jednu prednost iz razloga što se takmičim, a i trener sam, tako da s te tačke mogu dosta da pristupim borcima i možemo bolje da radimo. Također, tu postoji još jedan trener, Nenad Kužat, koji je najviše zadužen za našu kondicionalnu pripremu i rad u teretani. I tu je naravno predsjednik kluba, Galinac Dejan, koji je od prvog dana formiranja kluba i koji je zadužen za naša takmičenja, opremu, finansiranje i sve ostalo. Evo, kad već govorimo o finansiranju, kako se taekwondo klub Slavija finansira? Naravno, znamo da je teška finansijska situacija. Kada je sport u pitanju, inače na području grada Istočno Sarajevo, čini mi se da se neće mi zamjeriti ljudi iz svijeta sporta, pogotovo iz fudbala, ali čini mi se da se nekako mnogo više pažnje posvećuje fudbalu i košarci nego tim nekim borilačkim sportovima. Pa to jeste. Uvijek je prednost se davala kolektivnim sportovima, a naravno fudbal je najmasovniji, najpopularniji sport. Prema tome, s te strane možemo razumjeti zašto se toliko novca odvaja za te kolektivne sportove, u ovom slučaju, kao što smo rekli, fudbal. Taekwondo klub Slavija se finansira iz budžeta opštine Istočno Novo Sarajevo. Imamo, znači, mjesečne tranše koje dobivam i ovim putem se zahvala načelniku opštine, one su redovne. Nekih sponzora i nemamo, za razloga što je danas jako teško naći sponzora, zato što mali je broj firmi, mali je broj ljudi, privatnih preduzeća koji mogu da odvajaju određena sredstva. Tako da samo mjesečno to što dobijamo od opštine i naravno roditelji koliko toliko imaju razumijevanja da pomognu svojoj djeci, da ih uputi na takmičenje i slično. E, Valentina, ja ću ti se zahvaliti što si danas bila naravno s nama. Biće još povoda
i razloga da vas ugostimo. Da. Naravno da vas bude u većem broju zajedno s tobom da dođu i ti te male nade Taekwondo kluba Slavija. U svakom slučaju hvala ti što si bila danas sa nama i naravno vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam puno što ste nas ugostili i nadam se da evo, ovim putem bi najavila da Taekwondo klub Slavija očekuju neka vrlo važna takmičenja kao što su državno prvenstvo Bosne i Hercegovine, sve uzrasne kategorije, potom prvenstvo Republike Srpske i Kup Republike Srpske. Tako ja se nadam, pošto još svake da godine naš klub osvoji pehare za ekipna mjesta i ovim putem bih naglasila da su naši juniori već dvije godine najbolji u Republike Srpskoj, također i seniorska ekipa. Tako nadam se sljedeći put da ću ja u pratnji svojih mlađih kolega doći u vašu emisiju. Hvala ti puno što si bila s nama. Hvala vama.